Javno-komunalno preduzeće 2. oktobar izdalo je saopštenje povodom informacija o imenovanju članova nadzornog odbora ovog preduzeća, a mi vam saopštenje prenosimo u celosti. Kako smo iz medija saznali da su već imenovani članovi nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar iz Vršca, iako Skupština grada Vršca, u čijoj je to nadležnosti, još nije održana, očekujemo i zahtevamo da se sve proceduralne i pravne radnje sprovedu u skladu sa zakonom o javnim preduzećima. Zahtevamo da se pri izboru članova nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar posebno ispoštuju uslovi za članove nadzornog odbora definisani članom 18 Zakona o javnim preduzećima. Stav 1.2. Da ima stečeno visoko obrazovanje na osnovnim studijama u trajanju od najmanje 4 godine, odnosno na osnovnim akademskim studijama u obimu od najmanje 240 bodova, master akademskim studijama, master strukovnim studijama, specijalističkim akademskim studijama ili specijalističkim strukovnim studijama. Stav 1.3. Da ima najmanje 5 godina radnog iskustva na poslovima za koje se zahteva visoko obrazovanje iz tačke 2 ovog člana. Stav 1.4. Da ima najmanje 3 godine radnog iskustva na poslovima koji su povezani sa poslovima javnog preduzeća. Podsjećamo vas da je javno-komunalno preduzeće 2. oktobar iz Vršca 100% u vlasništvu grada Vršca, koje od osnivanja kao jedino komunalno preduzeće više od 50 godina uspešno obavlja sve poslove iz svoje nadležnosti i u kompletnom postojanju nikada nije iskazalo negativno poslovanje. U ukupnom dosadašnjem postojanju javnog komunalnog preduzeća 2. oktobar iz Vršca je nosilac napretka opštine Vršac i glavni investitor i izvođač na izgradnji infrastrukture i razvoja i malih i srednjih preduzeća na teritoriji Vršca. Javno-komunalno preduzeće 2. oktobar je najveće domaće preduzeće u gradu i zapošljava preko 650 radnika, uredno i po zakonu izmiruje obaveze prema državi, veliki porezni obveznik i prema dobavljačima i prema zaposlenima. Kao društveno odgovorna kompanija aktivno učestvuje u svim zbivanjima na teritoriji našeg grada kao veliki donator. Javno-komunalno preduzeće 2. oktobar iz Vršca obavlja sve poverene delatnosti i usluge po najvišim standardima i po prosječnim cenama na nivou Republike Srbije. U isto vreme korisnike usluga sa teritorije grada Vršca kreditira sa preko 4 miliona eura dnevno i pokazuje ozbiljnu brigu i odgovornost prema korisnicima usluga. Javno-komunalno preduzeće 2. oktobar je jedno od najboljih komunalnih preduzeća u jugoistočnoj Evropi. Obzirom na situaciju koja se desila u Vršačkim vinogradima sa članovima upravnog odbora van Vršca, gde je preduzeće otišlo u stečaj i svi radnici su ostali bez posla, radnici javnog komunalnog preduzeća 2. oktobar plaše se slične sudbine kao i sudbine koje bi mogla da zadesi komunalni sistem grada. U pitanju je više od 650 radnika kao i članova njihovih porodica. U slučaju nepoštovanja zakona o javnim preduzećima, sindikat svih zaposlenih u javnom komunalnom preduzeću 2. oktobar je u obavezi da preduzme sve zakonom dozvoljene radnje u cilju zaštite zaposlenih i njihovih prava.